Muzički kamp ove godine održat će se u izmenjenim okolnostima. Narodna biblioteka Bečej treću godinu za redom okupit će talentovanu decu iz ovoga grada i pružiti im mogućnost da nauče osnove muzike, ali i da svoje dosadašnje znanje usavrše. Ove godine imamo neke novine s obzirom na situaciju u kojoj smo se našli, tako da zbog epidemioloških mera ove godine časovi će biti održani na individualnom nivou, odnosno jedan na jedan, nastavnik i đak. To što će se časovi održati individualno nikako ne umanjuje značaj i kvalitet same manifestacije. I ove godine sa decom će raditi profesionalni muzičari koji iza sebe imaju višegodišnje iskustvo. Kamp će voditi naši mentori koji su zapravo ovdje na lokalu pa i šire viđenija lica i stručnjaci iz sveta muzike. Pre svega to su članovi benda, mladog benda Fingerbang. Oni su već prisutni na sceni preko 20 godina. Zatim Svetlana Toto, ona će biti zadužena za pevanje, i braća Česak, violina i cimbalo. Predznanje nije obavezno, ali je poželjno, kažu u biblioteci. Cilj kampa je da se mladi u Bečeju uvedu u svet pop i rock muzike. Naglasak je dakle na pop i rock muzici, s obzirom da se ta muzika ne radi u muzičkim školama, odnosno ne uči se interpretacija te muzike, tako da će ovi mentori sprovoditi eto na tim individualnim časovima upravo to neke savladavanje osnovnih vještina, interpretacija te muzike. Tradicionalnog koncerta na kraju manifestacije zbog trenutne epidemiološke situacije neće biti. Treći muzički kamp u Bečeju trajaće do 30. avgusta, a u tom periodu biće organizovane i radionice za decu uzrasta od 3 do 7 godina. Za Dunav televiziju, Nikola Bulatović.